Đulići su najmnogoljudnija mjesna zajednica Tesličke opštine. Na ovom području izgrađena su takozvana izbjeglička naselja, tako da Đulići danas imaju oko 4000 stanovnika. Potrebe za investiranjem u ovu mjesnu zajednicu su velike, što opravdava značajno izdvajanje finansijskih sredstava iz opštinskog budžeta. Mještani su posebno zadovoljni izgrađenom kanalizacionom mrežom, dugočekanom pješačkom stazom koja ih povezuje sa administrativnim centrom opštine, ali i prvim asfaltom koji je stigao među kuće. U ovom naselju, znači na Kruškovicama, asfaltiran je jedan dio ulica u dužini negdje oko 470 metara. Završili smo pješačku stazu, znači od dužine 1200 metara i u naselju Brijestovi glavnu ulicu, znači u dužini negdje 220 metara. U fazi gradnje, znači ovih dana, danas i sutra, najvjerojatnije će biti završeno u dva naselja Vukovača, jedan Vukovača 2. To je nastavak projekta uređenja ulica poslije kanalizacije. Faktički u ove 3,5 godine smo to, što kaže, zatvorili kompletno. Nije bilo izvodljivo prije ništa početi raditi bez kanalizacijske mreže. Osim investicije gdje se opština pojavljuje kao jedini finansijer, u jednom dijelu Đulića uređenje putjeva se izvodi zajedničkim učešćem mještana. Nalaze se na naselju Vukovača 2, gdje smo mi mještani organizovali uz učešće gradonačelnika i Teslića opštine. Zahvaljujem se mnogo svima koji su učestvovali, posebno načelniku opštine Miličević, koji je stvarno interesuje se za nas stanovnike. Mještani Đulića su uvjerenja da će do sada izvedene, kao i one planirane aktivnosti na uređenju infrastrukture, uveliko unaprijediti uslove života u njihovoj mjesnoj zajednici.